Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Ja sam Lela Sandić, a ovo su vijesti dana. Državna izborna komisija traži novih 8100 potpisa za kandidaturu zamjenika predsjednika pokreta Evropa SAD Jakova Milatovića. Ministar financija Aleksandar Damjanović kaže da tehnička vlada radi u najboljem interesu Crne Gore, te da privatna preduzeća ponovo postaju državna. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio kupovinu dronova samoubica. Sjutra pretežno sunčano. Ministarstvo unutrašnjih poslova zvanično je pokrenulo proces utvrđivanja da li predsjednički kandidat DF Andrija Mandić i predsjednički kandidat pokreta Evropa SAD Milojko Spajić i dalje imaju srpsko državljanstvo, javljaju TV Vijesti. Ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić kazao je za TV Vijesti da je Spajiću poziv za izjašnjenje na date okolnosti već uručen, najavljujući da će i Mandiću biti poslat poziv. Njih dvojica bi na to pitanje MUP-u trebalo da daju odgovor ove ili najkasnije naredne sedmice. Pokret Evropa SAD zatražio je od Državne izborne komisije da se izjasni o tome da li ta stranka može predložiti novog predsjedničkog kandidata iz svojih redova. Iz Evrope SAD kazali su da su se danas obratili DIK-u zahtjevom za davanje mišljenja o svim pravnim nedoumicama koji ovih dana opterećuju i stručnu javnost i građane. Sa obzirom na to da je DIK odlukom bez presedana i pravnog uporišta odlučio da politički diskvalifikuje Milojka Spajića, DIK je dužan da da odgovor da li Pokret Evropa SAD može da predloži drugog kandidata iz svojih redova, kazali su u saopštenju. Državna izborna komisija traži novih 8100 potpisa za kandidaturu zamjenika predsjednika pokreta Evropa SAD Jakova Milatovića za predsjedničke izbore, kazao je funkcioner tog političkog subjekta Andrej Milović. Milović je u objavi na Twitteru naveo da DIK ne dozvoljava potpise građana koji su podržali kandidaturu lidera pokreta Evropa SAD Milojka Spajića. On je pozvao sve članove i simpatizere koji do sada nisu dali podršku nekom od kandidata, računajući i kandidata pokreta Evropa SAD, da im pomognu da isprave nepravdu. Demokratska partija socijalista trebalo bi danas ili sjutra da odluči o kandidatu za predstojeće predsjedničke izbore. Predsjednik Crne Gore i lider DPS-a Milo Đukanović kazao je da će ta partija o kandidaturi odlučiti nakon njegovog povratka iz Bugarske. DPS je još prošle sedmice najavio da će saopštiti kandidata za predsjedničke izbore koji su raspisani za 19. mart. Međutim, odluka je odložena. Lider socijaldemokratske partije Raško Konjević kazao je da će kandidatura poslanice Draginje Vuksanović-Stanković, koja je kandidatkinja te stranke za predsjednicu Crne Gore, biti predata sjutra u 11 časova. Skupljeno je 10.253 potpisa, od kojih će 9.350 biti predato DIK-u zajedno sa drugim zakonski potrebnim dokumentima, napisao je Konjević u objavi na Twitteru. Predsjedništvo Demokratske Crne Gore izjasnit će se danas o predlogu Centralnog izbornog štaba da lider te stranke Aleksa Bečić bude predsjednički kandidat. Sjednica predsjedništva, kako je najavljeno, počeće u 19 sati. Predsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović i specijalni izaslanik Njemačke za Zapadni Balkan Manuel Saracin, koji boravi u Crnoj Gori, zadovoljni su zbog postignutog dogovora u vezi sa izborom sudija Ustavnog suda. Oni su kazali da je neophodno uložiti dodatan napor za izbor četvrtog sudije. Kako je saopšteno iz vlade Crne Gore, Abazović i Saracin su se usaglasili da je u potpunosti funkcionalan Ustavni sud, neophodan za nesmetano funkcionisanje institucija i dalji napredak u evropskim integracijama Crne Gore. Odbor za politički sistem, pravosuđe i upravu počeo je konsultativna saslušanja 11 kandidata koji ispunjavaju zakonske uslove za izbor 3 člana sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika. Današnjoj sjednici prisustvuju kandidati Danilo Ćupić, Ilija Darmanović, Dragoljub Strugar i Ivan Drobnjak. Predsjednik odbora Momo Koprivica kazao je da je dokumentacija koju su predali kandidati uredna i da svi ispunjavaju zakonom propisane uslove za članove sudskog savjeta iz reda uglednih pravnika.
Pomorski saobraćaj u ovom trenutku ne može odgovoriti na zahtjeve morskog dobra za otkup svih trajekata i prateće opreme koji su potrebni za nesmetano funkcionisanje trajektne linije Kamenari-Lepetane, jer nisu primili tendersku dokumentaciju niti obećanu specifikaciju. To je u odgovoru na zahtjev morskog dobra dostavio izvršni direktor pomorskog saobraćaja Dejan Ban, a koji je dostavljen i televiziji Crne Gore. Pomorski saobraćaj obustavio je od 18. februara trajektnu liniju Kamenari-Lepetane, nakon što je primio otkaz ugovora koji je sa vladom imao od 2019. godine. U mandatu vlade Dritana Abazovića nekada državna pa privatna preduzeća ponovo postaju državna ili pod državnom upravom. Ministar financija Aleksandar Damjanović vjeruje da vlada ovakvim odlukama radi u najboljem interesu Crne Gore. Dakle, kako navodi Damjanović u izjavi za radio Slobodna Evropa, ovdje se vodi računa o državnoj imovini i za razliku od ranijih vlada koje su imovinu i državna preduzeća davale budzašto, ova vlada radi suprotno i u interesu države i građana. Ističe da je opravdana odluka o kupovini Željezare zbog vrijedne imovine fabrike koja je, kako kaže, bila otuđena lošim ugovorom bivših vlada. Danilovgradska policija podnijela je krivičnu prijavu protiv službenice UX-a, koja se sumnjiči za krivično djelo pronevjera na štetu institucije u kojoj je zaposlena. Sumnja se da je 26-godišnja JČ iz Podgorice izvršila krivično djelo koje joj se stavlja na teret na način što je tokom 2022. godine pronevjerila 6.000 eura, koje je trebala da uplati u korist dvije firme koje su dobavljači, saopšteno je iz uprave policije. Vazduh u Pljevljima u januaru bio je veoma lošeg kvaliteta. Podaci su iz redovnog mjesečnog izvještaja koji objavljuje Agencija za zaštitu životne sredine. Čak 17 januarskih dana koncentracija praškastih takozvanih PM10 čestica bila je iznad dozvoljenih 50 mikrograma po kubnom metru vazduha. Pokazuju rezultati mjerne stanice smještene u pljevaljskom naselju Gagovića i Manje. Na kvalitet vazduha najviše negativnog uticaja ima intenzivan rad glavne gradske kotlarnice i nekoliko hiljada individualnih ložišta, koja kao gorivo koriste ugalj, ali i velikih industrijskih i energetskih objekata poput rudnika uglja i termoelektrane Pljevlja. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je u Abu Dabiju da će u roku od 48 sati potpisati prvi ugovor sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima o kupovini njihovih dronova samoubica, koji će veoma brzo stići u Srbiju. To su dronovi samoubici i bit će na teritoriji Srbije, a i mi ćemo, nadamo se, već u narednih 5 ili 6 mjeseci moći da imamo prve srpske dronove samoubice u vojsci Srbije, rekao je Vučić novinarima na Međunarodnom sajmu naoružanja i vojne opreme IDEX 2023 u Abu Dabiju. Istakao je da vojska nije igračka i da je to komplikovan proces, kao i da su te procedure duge za prijem novog naoružanja u vojsku Srbije. Hrvatska je jedna od 4 zemlje članice Evropske unije koje će na svom tlu imati strateške rezerve materijala i opreme u slučaju hemijske, biološke, radiološke i nuklearne prijetnje, objavila je Evropska komisija. Komisija gradi strateške rezerve kapaciteta za odgovor na hemijske, biološke, radiološke i nuklearne prijetnje. Komisija je objavila da su se 3 zemlje, Hrvatska, Francuska i Poljska, pridružile Finskoj i u te 4 zemlje biće smještene zalihe ukupne vrijednosti 545,6 miliona eura, prenosi HINA. Najmanje 11 osoba je poginulo u sinoćnim zemljotresima u Turskoj i Siriji, prenijele su agencije. Najmanje 6 ljudi je poginulo, skoro 300 povrijeđeno u 2 zemljotresa na jugoistoku Turske, prenosi turski list Hurijet. Oko 18 ljudi je u teškom stanju. Turska uprava za vanredne situacije i prirodne katastrofe saopštila je da su zemljotresi jačine 6,4 i 5,8 stepeni po Richteru pogodili sinoć provinciju Hataj i da su za njima uslijedila najmanje 32 naknadna potresa. Potresi su se osjetili i u Siriji, Kipru, Grčkoj, Egiptu, Izraelu i Libanu. U zemljotresu u Siriji je poginulo 5 osoba u nekoliko gradova, a mediji različito izvještavaju o broju povrijeđenih.
Zemljotres jačine 5,2 stepena po Richterovoj skali pogodio je danas jugozapad Irana, prenosi Anadolija. Prema podacima Iranskog nacionalnog seizmološkog centra, epicentar zemljotresa, koji se dogodio u 9 časova i 35 minuta po lokalnom vremenu, bio je u selu Dorz u provinciji Fars. Navedeno je da se zemljotres dogodio na dubini od 10 kilometara. Za sada nije poznato da li je u zemljotresu bilo materijalne štete ili žrtava. Ruski predsjednik Vladimir Putin optužio je zapadne zemlje da podstiču rat kako bi uništili Rusiju i da su započeli sukob u potrazi za neograničenom moći. On je najavio da Rusija obustavlja svoje učešće u novom start sporazumu sa Sjedinjenim državama koji ograničava širenje nuklearnog naoružanja. Ovo je bio i posljednji sporazum koji su ove dvije zemlje imale između sebe. Zapadne elite ne skrivaju svoje ciljeve, kako kažu. Citat je, nanijeti Rusiji strateški poraz. Šta to znači? Šta je to za nas? To znači završiti s nama jednom zauvijek, te da planiraju lokalni sukob pretvoriti u globalnu konfrontaciju. Mi to upravo tako shvatamo. Shodno tome ćemo i reagovati. To je zato što je u ovom slučaju riječ o samom postojanju naše zemlje. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, ponegdje uz malu do umjerenu oblačnost. Na sjeveru tokom jutra po kotlinama magla, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od -4 do 7, najviša dnevno od 12 do 19 stepeni. Pratili ste Top A+. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje na programu naše televizije. A od 20 časova ne propustite Klub A+. Gosti emisije su Blagoje Grahovac i Nikola Marković. Prijatno večer.